Oliver Varhelji u Sarajevu. Reforme neophodne da bi se nastavio evropski put Bosne i Hercegovine. Dom naroda državnog parlamenta odlučio. Neustavni zakoni se mogu naći na dnevnom redu. Preminula još 4 taoca u Gazi. Izraelski premijer nije spreman zaustaviti rat. Postoji neslaganje sa prijedlogom sporazuma o primirju koje je predstavio američki predsjednik. U Travničkoj tvrđavi Stari grad organizovana promocija edicije Historija Bosne i Hercegovine. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite treći dnevnik Federalne televizije. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je od reprezentacije Engleske rezultatom 3-0 u prijateljskoj utakmici u Newcastlu. Bio je ovo selektorski debi za Sergeja Barbareza. Uprkos porazu protiv kombinovanog engleskog tima možemo biti zadovoljni prikazanim, izuzimajući slab finiš utakmice koji nas je koštao težeg poraza. U sastavu nije bilo ni ključnih igrača kao što su Edin Džeko, Rade Krunić, Sead Kolašinac i nogometaša koji su se oprostili od reprezentacije poput Miralema Pjanića i Ibrahima Šehića. Ključno je usvojiti zakon o sudovima, zakon o VSTS-u, zakon o zaštiti ličnih podataka i zakon o kontroli granica da bi bio odobren okvir za pregovore koji predstavlja prvi korak početka stvarnih pregovora o članstvu Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Poručio je to Oliver Varhelji, evropski komesar za proširenje, nakon održanog političkog foruma na visokom nivou o evropskim integracijama Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto, koja je učestvovala na forumu, kazala je da je iskazana neupitna opredjeljenost predstavnika svih institucija i vlasti u Bosni i Hercegovini kada je u pitanju evropski put i rad na preostalim reformama. Pa sam ukratko informirala i Varhelija, naravno i kroz i sve nazočne, da smo i u našem ispunjavanju tih reformi imali na dnevnom redu i izborni zakon Bosne i Hercegovine i zakon o sudu Bosne i Hercegovine i mnoge druge zakone, ali smo zapravo došli u jednu situaciju u kojoj i danas imamo situaciju koja je izazvana ničim od strane OHR-a, nametanje izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koji je na neki način doveo u pitanje, ja bih rekla, kako samo funkcioniranje parlamentarne većine na razini Bosne i Hercegovine, tako na neki način i donošenje odluka kroz te institucije. Mislim da je jasno nakon današnje diskusije šta je to što Bosna i Hercegovina treba da ispuni za onaj korak u narednu fazu. Jasno je, ukoliko Bosna i Hercegovina želi da zakorači u narednu fazu, još uvijek je tu potreba realizacije 8 koraka koje je vijeće usvojilo u svojoj odluci u martu i da je potrebno intenzivirati dinamiku po tom pitanju. Dakle, ambicije su dosta visoke i jasno je koja su 4 ključna zakona koje je potrebno usvojiti. Nakon sastanka uslijedile su i reakcije. Jedan vrlo korektan sastanak, mogu reći, pogotovo od strane Evropske unije, koja čini mi se i dalje ima ozbiljne namjere sa Bosnom i Hercegovinom. Nažalost, u Bosni i Hercegovini zbog nekih političkih zapleta izgubili smo onaj zamah evropskih integracija i mogao bi danas ovaj sastanak biti, ako bude hrabrosti i ozbiljnosti kod političkih lidera, početak povratka na ono što bi ljudima u Bosni i Hercegovini trebalo biti najvažnije, a to je briga o njihovom statusu, o uslovima života, o platama, o tome kako će živjeti. Neke kao nuđenja, neke priče, bit će nešto para i tako dalje. Pa to tam stalno govori isto. Dakle, one mogu da razumiju da nije sve tim njihovim parama koje on navodno nešto žele da daju, a onda vas uslove do te mjere da morate da sebe ponizite do mjere besmisla. Tako da nisam baš nešto ni optimističan. Što se mene tiče, ja nemam nisam zadovoljen ni nezadovoljan, ali mislim da je ovo sve jedna u Bosni i Hercegovini sveukupna farca. A nakon dvomjesečne pauze zasjedao je i Dom naroda Bosne i Hercegovine. I to hitno. Povod deblokada ovog doma. Cilj je zaustavljanje predlaganja neustavnih zakona. Rješenje za obje je zadržano u jednoj tački dnevnog reda. Izmjene poslovnika Doma naroda Bosne i Hercegovine. Glasanjem protiv kluba Srba i kluba Hrvata, izuzev suzdržanog Zlatka Miletića,
Prijedlog je odbijen, a delegatima je i dalje ostala mogućnost predlaganja zakona bez obzira na sadržaj i cilj. Sjednica hitna, cilj deblokada. Rješenje u poslovniku Doma naroda Bosne i Hercegovine. Za prethodno prekinuto i garancija za svako naredno zasjedanje. U važećem ima prostora za neprovjerene prijedloge što je omogućilo SDS-ovom zakonu o Ustavnom sudu BiH čist put do Doma naroda, a klub Bošnjaka primoralo na uskraćivanje kvoruma. Da bi se ova praksa zaustavila, predsjedavajući Doma uz podršku kluba Bošnjaka predlaže ključni korak. Da se zakon dostavi zakonodavnom pravnom sektoru, da se pored toga dostavi i ustavno-pravnoj komisiji koja će dati svoj stav. Mislim da je to minimum. Zastupnici nemaju pravo na sve moguće teme koje se rode u njihovoj glavi da ih stavljaju na dnevni red. Postoje pravila. Postoje, ali ih većina ovog doma odbija i nakon dva mjeseca pauze ili preciznije blokade, izlaz iz nastale situacije nije ni na vidiku. SNSD i HDZ BiH partnerstvo čija snaga bez prepreke dolazi do cilja. Glasanjem protiv predloženih izmjena pokušaj kluba Bošnjaka ovdje je zaustavljen, a važeći poslovnik ostao na snazi. Neustavni zakoni u Dom naroda BiH i dalje očito dobro došli. Ko je to ko određuje šta je u Bosni i Hercegovini ustavno i neustavno? Da li je to gospodin Džaferović, Ademović, da li je to klub Bošnjaka ili su to samo Bošnjaci u Bosni i Hercegovini? Naš odgovor je na to veoma kratak i jednostavan. Gospodo, zaboravite na tako nešto. Ko ima ruke, taj je vlast i taj odlučuje šta je ustavno, šta je neustavno. U ovom slučaju oni koji imaju ruke odlučuju da ne treba mijenjati poslovnik. Izmjene poslovnika po hitnoj proceduri predstavlja smokvin list da pokrije sramotu i štetu koju je bošnjački klub proizveo blokadom rada Doma naroda. Pravi kočičar ili onaj ko pravi blokade rada parlamentarne skupštine, naravno vijeće ministara, jer znamo da ni jedan zakon, evo već treći mjesec nisu poslali u parlamentarnu proceduru. Ne vidim da ćemo ovim izmjenama ili djelovanju na poslovnik bilo što promijeniti u našoj normalnijoj načinu komunikacije. Saveznike prati i dio opozicije. Na ovoj sjednici problema i neslaganja je više, počevši od sazivanja pa i dnevnog reda. SDS protiv sjednice i poslovnika, HDZ 1990 protiv predloženog načina rješavanja blokade, a samo ZNG suzdržan. Sjednica uopće nije niti sazvana da bi riješila problem kojeg po meni u suštini nije smjelo ni biti. Ja razumijem želju da se odblokira rad Doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ali ovo nije put. Nema drugog načina već da ovom pitanju, kao svakom drugom pitanju, u Bosni i Hercegovini jednostavno moramo razgovarati. A onda postoje demokratski instituti, odnosno mehanizmi, kako se ko može suprotstaviti rušenju ustavnog poretka. I morat će razgovarati o spornom zakonu u nastavku prekinute sjednice jednom kada bude zakazana. O poslovniku rasprava je ovdje završena, a bio poslovnik stari ili novi, kaznu za blokadu nema, pa čak i kada dom ne zasjeda duže od dva mjeseca. Samo plate su uvijek sigurne, jer rad košta, a nerad još više. Zahvalnost Bosne i Hercegovine te neupitna podrška Hrvatske evropskom putu naše zemlje poruke su iz Mostara sa sastanka predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragana Čovića i hrvatskog premijera Andreja Plenkovića. Dragi Andrej, dobrodošao sa svojim suradnicima. Veseli nas da ćemo se danas prisjetiti tih 34 godine našeg zajedničkog djelovanja rada, osobito onog perioda, što ćemo naglasiti svojim govorima, zadnjih 10 godina, kada je gospodin Plenković u ulozi europarlamentarca nekada, a zadnjih 8 godina predsjednika vlade i HDZ-a, učinio jedan izuzetan napor da bi im danas u Bosni i Hercegovini otvorili svoja vrata približavanja Europskoj uniji, euroatlantskim integracijama u cjelini. Snažna podrška hrvatske vlade, hrvatske države, Bosni i Hercegovini kao zemlji, da ide snažnim koracima naprijed prema članstvu u Europskoj uniji. Mislim da smo u proteklih nekoliko godina zaista sa različitih pozicija koje smo zauzimali uvijek bili vrlo konzistentni i nastojali našim aktivnostima unaprijediti odnose između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, rješavati otvorena pitanja i otvarati vrata Bosni i Hercegovini za bržu
institucionalnu integraciju u članstvo Evropske unije. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je u skladu sa novim zakonom o električnoj energiji Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila listu malih kupaca i listu kupaca od posebnog društvenog značaja koji zadržavaju pravo na korištenje javne usluge snabdijevanja električnom energijom. Također, pravo na javnu uslugu imaju i kupci iz kategorije domaćinstva. Kupci koji nisu na listi malih i listi kupaca od posebnog društvenog značaja bez prava na javnu uslugu snabdijevanja kod Elektroprivrede Bosne i Hercegovine ostaju od 1. septembra ove godine. U obavezi su da do tada pronađu dobavljača na tržištu električne energije, o čemu će ih obavijestiti Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Ovim kupcima će Elektroprivreda u periodu od 3. juna do 31. avgusta tekuće godine dostaviti ugovore o snabdijevanju električnom energijom za tržišno snabdijevanje koji će biti kreirani po istim kriterijumima za sve kupce. Prisilno raseljavanje Palestinaca otjeralo je više od milion ljudi iz Rafaha, navedeno je iz UN-a. Izrael ne prestaje sa napadima širom pojasa Gaze, svakodnevno povećavajući broj civilnih žrtava. Okončanja rata u Gazi nema dok Izrael ne ostvari svoje ciljeve, ponavlja Benjamin Netanyahu, dodajući da postoji jaz između izraelske verzije i prijedloga sporazuma o primirju koji je predstavio američki predsjednik Joe Biden. Oštro je reagovala Bijela kuća navodeći da nema raskoraka između plana i načina na koji ga je američki predsjednik predstavio javnosti, te da je riječ o izraelskom planu. Za to vrijeme sve je manje izraelskih talaca u pojasu Gaze. Preminula su još četvorica, saopšteno je iz izraelske vojske. Procjenjujemo da su ubijeni dok smo bili u području Han Yunisa tokom naše operacije tamo protiv Hamasa. Ovo je informacija koju su potvrdila relevantna tijela nakon procjene novih obavještajnih podataka prikupljenih posljednjih nekoliko sedmica. Pokušavamo na različite načine vratiti naše taoce, ali u procesu ove akcije zadržali smo ciljeve rata, među kojima je glavna eliminacija Hamasa. Insistiramo da završimo i jedno i drugo. To je dio plana. To nije nešto što sada dodajemo zbog pritiska u koaliciji. To je nešto što smo jednoglasno dogovorili u ratnom kabinetu. Na današnji dan 1463. godine u izvještaju Trogirskog kneza napisanom dokumentu prvi put u istoriji grada Travnika spominje se njegovo ime. Tim povodom u Travničkoj tvrđavi Stari grad organizovana je promocija edicije Historija Bosne i Hercegovine u 6 tomova. Ovaj najvažniji izdavački poduhvat u oblasti historiografije Bosne i Hercegovine od sticanja nezavisnosti predstavlja monumentalni projekat sveobuhvatne analize svih perioda bosansko-hercegovačke istorije s tekstovima 47 doktora nauka. Kada o vama drugi pišu istoriju, to je samo njihov pogled, jer se istorija kod nas upotrebljava i zloupotrebljava, te sada predstoji da ovo djelo uđe u svaku kuću i da ove buduće generacije konačno saznaju istinu o sebi, poručeno je. Kapitalno djelo, kapitalni projekat, po prvi put da je nešto slično na jednom mjestu, tako je kažemo, ostvarena kompletna historija naše zemlje, što u ranijim periodima, što zbog političkih, što zbog kadrovskih razloga nije bilo u mogućnosti. Nažalost, svako danas piše i priča o historiji u različitim temama. Mi se trebamo voditi zvaničnim institucijama, dakle tu su stručnjaci koji su svoje živote investirali. To je siguran orijentir da nećemo zalutati kada su u pitanju posebno određene osjetljive specifične teme iz prošlosti Bosne i Hercegovine. Za kraj dnevnika prognoza vremena. Sutra u sjevernim područjima Bosne, jutro pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje. U ostatku zemlje sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Lokalni pljuskovi su mogući u centralnim i zapadnim područjima Bosne. Vjetar slab do umjeren. Jutarnja temperatura od 12 do 18, na jugu do 20, a dnevna od 20 do 26. Na jugu zemlje do 28 stepeni. Bilo je to sve u 3. dnevniku. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Laku noć!